Mađarski premijer Viktor Orban rekao je danas da je poljsku vladu na čelu sa premijerom Donaldom Tuskom postavila Evropska unija kao deo zavere u cilju smene prethodnog desničarsko-populističkog rukovodstva te zemlje i da se nada i sada isti scenario odvija u slučaju Mađarske. On je izneo nekakve dokaze kako bi potkrepili njegove tvrdnje o poljskoj vladi. On je o poljskoj vladi govorio dva dana nakon što je izjavio da Evropska unija nastoji da sruši njegovu vladu i uspostavi marionetski režim u Mađarskoj. Govoreći danas za državni radio, Orban se obrušio na predsjednicu Evropske komisije Ursulu von der Leyen i lidera najveće političke grupe Evropske unije predsjednika Manfreda Webera, tvrdeći da oni žele da smene njegovu vladu. To čak nije ni tajna zavera protiv Mađarske, to je otvoreno predstavljen i najavljen plan, rekao je Orban. Naveo je da su von der Leyen i Weber dali sve od sebe otvoreno, objavili da konzervativna poljska vlada treba da ode i da bude zamenjena novom. To je naš prijatelj Tusk postao premijer u Poljskoj, isti scenarij se sad odvija i u slučaju Mađarske. Oni će raditi na tome, potrebna je marionetska vlada. Recimo, otvoreno svako carstvo je tako. Sovjeti su bili takvi, zar ne? Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.